Kompanija Alumina je privredni dragulj Republike Srpske, koji ima ogroman potencijal i konstantnu mogućnost razvoja i širenja kapaciteta, kaže ministar privrede i preduzetništva u vladi Republike Srpske, Vjekoslav Petričević, koji se danas sastao sa menadžmentom ove fabrike. U razgovoru sa predsjednikom upravnog odbora Milom Matićem i pomoćnikom direktora za tehnička pitanja Zoranom Obrenovićem, ministar Petričević je izrazio zadovoljstvo ostvarenim rezultatima najvećeg zvorničkog kolektiva. Ističući da Alumina predstavlja značajan kapacitet za Republiku Srpsku, Petričević je rekao da proces razvoja i mogućnosti širenja proizvodnje u ovoj fabrici su bez sumnje potencijali na kojima se može razvijati i sama Republika Srpska. Utisci su prije svega takvi da jedan ovakav gigant kao što je Alumina je nešto što treba da sačuvamo i da mnogo više ulažemo u pravce upravo razvoja ovih na kojima se radi u samom kompaniji. Svaki ovaj proizvod koji je na neki način ostvaren ovdje na, da kažem, domaćoj pameti zajedno sa inženjerima i svim kompletnim rukovodstvom Alumini ukazuju na jedan ogroman prostor razvoja, jer svaki taj proizvod na neki način može da bude sutra jedna fabrika koja će zapošljavati od 100 do 150 radnika i mnogo više treba raditi u tom pravcu. Barem po ovom osnovnom što smo vidjeli sada, možemo da kažemo da je taj pravac prije svega bitan iz aspekta velikog značaja učešća same Alumini u samom učešću BDP-u Republike Srpske i prije svega sa aspekta velikog broja zaposlenih koja Alumina radi. Tako da sigurno kroz jedan veći angažman i resursa koja Alumina ima i same vlasti, vlade ćemo uticati i gledati da poslovanje Alumine ide u ovom pravcu pozitivno kao što je i do sad išlo. Ministar Petričević kaže da privreda Republike Srpske nije izuzeta od teškoća koje ima svjetska ekonomija, ali da je naša privreda podložnija ovim problemima i da kriza može biti šansa za domaće privredne subjekte. Najveći problem je, kao što je svima, jeste poskupljenje energenata koji utiču na kraju krajeva na sam krajnji proizvod. Međutim, s druge strane, zbog slabije problema u transportu i svega drugog što prati generalno poskupljenje, otvaraju se neke nove mogućnosti i za domaće privrednike, a i s druge strane za neke interesne strane investicije koje na neki način traže poziciju na ovim prostorima upravo zbog blizine tržišta prema njihovim državama, a s druge strane i zbog određenih benefita koji su ovdje sigurno povoljni nego u zemljama Evropske unije i taj Zapadni Balkan je upravo prostor gdje se može tražiti jedno tako, da kažem, uvezivanje, povezivanje sa otvaranjem novih radnih mjesta i svega ono što može biti interesantno. Možemo se pohvaliti da je naša cijena električne energije dalje najpovoljnija u regionu, što je i tu na neki način komparativna naša prednost. Dobra infrastrukturna uvezanost kroz realizaciju autoputeva koji se gradi i koji će sigurno u dobroj mjeri utjecati na tu povezanost i zbog samog geografskog položaja na kome se nalazimo. Tako da, s jedne strane, naravno da postoji otežavajuće okolnosti u poslovanju, a s druge strane, isto tako se otvaraju neke nove mogućnosti. Sve do nas kako ćemo se snaći, naravno da kroz određene intervencije i vlade Republike Srpske i nadležnih ministarstava, zavisno iz koje oblasti, će se djelovati i utjecati da taj poslovni ambijent ovdje postane još bolji, još, da kažem, atraktivniji za i domaće i strane investicije. Vlada Republike Srpske pokušava u posljednje dvije godine, odnosno od početka pandemije virusa korona i trenutnih svjetskih dešavanja, da kroz različite posticaje pomogne privredi i privrednim kolektivima. U tom pravcu Ministarstvo privrede i preduzetništva, kako kaže ministar Petričević, realizuje važne projekte koji za cilj imaju unapređenje i osavremenjavanje domaće proizvodnje, ali i poboljšanje materijalnog položaja zaposlenih, prije svega kroz posticaje za plate.
Što se tiče samog zakona o podsticaju na povećanje plate, on je na snazi već nekoliko godina, tačnije od 2019. od polovine godine, i samim donošenjem tog zakona cilj nam je bio da kroz animiranje privrednih subjekata da podstaknu povećanje plata u svojim kolektivima, s druge strane vlada subvencioniše, odnosno izvrši povrat na plaćene doprinose u visini 70%. Možemo reći da je sam zakon dao dobre efekte u ovom periodu, jer vršili smo i određene analize i išli smo određene izmjene samog zakonskog rješenja koje su bile prije svega usmjerene ka tome da se ubrzaju procesi, olakšaju procesi u samom podnošenju zahtjeva koji se podnose elektronski putem Ministarstva privrede. I po tom osnovu smo samo za taj period od kad je sam zakon stupio na snagu odobrili preko 32 miliona maraka za privredne subjekte. Trenutno isplaćujemo posebno povećanje plate za period od jul-decembar 2021. godine. Podneseno je oko 576 zahtjeva, obrađeno je oko 520 zahtjeva, tih nekoliko zahtjeva će biti završeno do kraja sedmice. Obuhvaćeno je po tom osnovu negdje oko 20.000 radnika, znači da su ti radnici u tom obračunskom periodu imali povećanje plata, i isplata po tom osnovu će biti nešto veća od 10 miliona maraka. Sam zakon je i dalje na snazi i uvijek koristimo priliku da pozovemo naše privredne subjekte da iskoriste tu zakonsku mogućnost, jer na taj način će iskoristiti mogućnost da im se izvrši povrat uplaćenih doprinosa na povećanje plate. S druge strane, naravno, imat će zadovoljnije radnike i na taj način ćemo pokušati da i da obezbijedimo da ti radnici budu zadovoljni i da mogu normalno da žive od svojih primanja. Upravo kroz primjenu ovog zakona smo došli do određenih pozitivnih kretanja po pitanju prosječne neto plate u Republici Srpskoj, koja je iz mjeseca u mjesec već više od godinu dana raste, i siguran sam da će to biti u narednom periodu. Kada je riječ o podršci Ministarstva privrede po pitanju nabavka novih tehnologija, mi u budžetu imamo sredstva koja su namijenjena za te namjene. 11. maja ove godine je završen, znači, javni poziv gdje su privredni subjekti imali mogućnost da podnesu zahtjev, odnosno da apliciraju po tom osnovu, znači svi oni koji su ušli u nabavku nove tehnologije, koja je prije svega bitna zbog podizanja njihove produktivnosti i svega onoga što je značajno, što ih čini konkurentnim. Evo, očekujemo da nam još danas dođu određeni zahtjevi koji su upućeni prema ministarstvu i da u idućoj sedmici uđemo u procese realizacije samih projekata. Po tom osnovu imamo 12 miliona maraka i veliko je bilo interesovanje, i iz tog razloga smo i produžili sam period, odnosno javni poziv koji je bio prvobitno 30 dana, pa smo ga produžili za još dodatnih 15 dana. Tako da očekujemo da će biti veliki interes i da ćemo na taj način podržati i ove godine naše privrednike koji ulažu u tu pravcu. Prošle godine smo po tom osnovu isplatili 7 miliona maraka koji su generalno generisali nabavku tehnologija i opreme u našoj privredi preko 60 miliona. Ove godine, s obzirom da su veća sredstva, očekujemo da ćemo imati ulaganje preko 100 miliona maraka upravo u nabavku novih tehnologija i opreme i svega onoga što će učiniti našu privredu konkurentnijom, produktivnijom i na neki način joj dati mogućnost i da odgovori potrebama i našeg tržišta, ali i zahtjevnog evropskog i svjetskog tržišta. Sastanku u Alumini prisustvovali su i predstavnici firme Banija Pal iz Temerina, jednog od najvećih proizvođača drvenih paleta i drvene ambalaže u Srbiji.